pravila ovog konkursa koji su definisani pre svega od Evropske banke, govore da one stambene zajednice kad budu prijavljene se rangiraju samo po dva kriterijuma. Jedan kriterijum koji odnosi 70% tih bodova jeste specifična potrošnja tog objekta po kvadratnom metru u prošloj grejnoj sezoni. Te podatke ima gradska toplana za svaku stambenu zgradu, što će reći gde je specifična potrošnja veća, objekat je u lošijem stanju, dobit će se veći broj bodova. I drugi kriterijum koji nosi do 30% bodova je procenat zainteresovanosti samih stanara, znači koliki broj stanara u okviru jedne stambene zajednice je prihvatio ovu odluku i koji je prihvatio da uđe u ovaj projekat. Znači, bodovanjem po osnovu ova dva kriterijuma dobit će se neka rang lista. Ono što treba da kažemo, mi u ovom trenutku još uvek ne znamo kako će se vršiti raspodela, da li će biti bodovanje na nivou cele Srbije ili će svaki grad dobiti određenu kvotu. To u ovom trenutku i nije toliko važno, zato što je sada prvi korak pred nama da se pre svega objasni stambenim zajednicama ova mogućnost, da oni prepoznaju, da međusobno razmisle i donesu odluku i da podnesu prijavu, a podnošenje prijava je do 20. novembra. Nakon toga sledi taj period ocena prijava koji otprilike do nove godine će biti i ta neka dinamika koja je bitno i sada da se istakne, da opet u saradnji sa ministarstvom i Evropskom bankom ocenjujemo da eventualno prvi radovi na objektima bi se možda sproveli tek u 2025. godini.